Što se ne ženiš, kaže, kad Allah pošalje? Tražiš li, gospodine? Raspituješ li se? Uči ti dovu. I nek drugi uče dovu. Ali šta radiš na tom polju? Razgovaraš li? Pitaš li? Koliko ozbiljno, intenzivno? Što ne završaš fakultet? Pa kaže, pa eto, sad sam se malo posvetio halki i badetu i islamski. Čekaj, u redu to, ali jesi ti studirao drugi fakultet? Hajde, završi to, pa pomozi zajednici sa svojim znanjem. Što ne ideš, kaže, nahađ, a bogat si insan. Kaže, čekaj da me Allah pozove. Neće te Allah pomoći dok ti ne uradiš svoj dio zadatka. Ovo govori zbog stanja naše omladine. Vjerujte, braćo i sestre. Znate kakve sam riječi čuo od mladića, djevojaka. I to krošalu govore, a ozbiljno misleći. Kaže, bolje imat tetku u Njemačkoj nego posao u Bosni. To je smiješno, je smiješno. Ali vjeruj da je to tužno. I onda kaže, Bože, pomoć. I digne ruke, kaže. Zašto me Allah ne pomoći? Neće ti gospodar tako pomoći. Zvančna statistika, subhanu, 92% proizvoda prehrambenih koje jedemo su iz uvoza. Uvoz. 400.000 ljudi na birovu, a na hiljade i hiljade duluma i hektara imate slobodnih livada, njiva, neobrađene zemlje. Ali kad mu ponudiš priliku, bilo mi dešavalo mu se, momak ne radi ništa, bio u braku i priliku ima honorarno ovako ugovor samo o djelu na par mjeseci. Fino da zaradi, solidno. A kaže, neću ja to zato što to nije zastalno. A nema šta da jede čovjek. Neće da vas Allah pomoli vas ovo da imate ovo na umu. Kad izlazite na ispit, kad idete u školu, kad radite bilo šta, svoj maksimum daj i onda srce Allahu predaj. Ali nemoj govoriti Allahu pomozi, nisi uradio svoj dio zadatka. Licemjerno je to, braću i sestre. Protiv Allahovi zakona, hidžra nas uči tome koliko mi muslimani moramo ovo da naučimo. Ako od pet stvari koje su potrebne za neki projekat, tri ovise od tebe, a dvije recimo od Božje intervencije, ti uradi te tri, Allah će ti oko ove dvije pomoći. Ali ako od ove tri uradiš dvije, jednu ne uradiš, neće te Allah pomoći. I tu je Allahu zakon. A hiljadu puta možeš da dozivaš gospodara. Ako nisi uradio sve što je do tebe. Allah Đelešanu nas uči tome u Kur'an i Kerimu. Musa a.s. pred morem stoji. Ne može onaj štap more razdvojiti, Allah će ga razdvojiti. Ali šta mu kaže? Udari štapom po moru. Makar malo uradi, Allah će te pomoći. Merjema radijallahu anha, trudna, u bolovima, pred onom palmom stoji gladna i žedna. Teško ju, kaj protresi palmino drvo. Hoće li ona tako slabašna moći da protrese palmu, da plodove dobije? Neće, ali će Allah da pomogni kad uradi svoj dio zadatka. Ejub alejhi selam. Bolestan, tijelo mu se raspada. I Allah mu kaže, urkut biriđlike. Udari nogom svojom da voda krene. Jel voda krenula zbog njegovog slabašnog udarca nogu? A nije, Allah je dao. Ali kad uradiš sve što je do tebe, pa makar malo bilo, Allah će ono puno da ti pomogne.